Broj pacijenata sa simptomima oboljenja sličnih gripu u Bijeljini već je ove sezone za 10% u odnosu na prošlu godinu, ali je za isti procenat manje akutnih respiratornih infekcija. Ljekari kažu da to nisu alarmantni podaci. Iako je broj pacijenata povećan u protekle dvije sedmice, uz očekivanje da će taj trend biti nastavljen i narednih desetak dana. Kao i prethodnih sezona nije bilo nekih težih kliničkih manifestacija i prema informaciji nije bilo ni nekih loših ishoda. Tako da možemo reći da je situacija u okviru višegodišnjih prosjeka. A u narednih još 7 do 10 dana možemo da pratit ćemo svakako i presvenjivati situaciju da li će doći do eventualno nekog mnogo većeg povećanja broja oboljelih već prethodne sezone, ali kako do sada teče prijavljivanje i nadzor nad gripom u ovoj sezoni ne bi trebalo biti većih odstupanja u odnosu na prethodnu sezonu. Najpodložniji virusu gripa su oni koji po prirodi svog posla dolaze u kontakt sa većim brojem osoba, a osjetljivi u odnosu na ostale su djeca do pet godina starosti, trudnice, osobe starije od 65 godina i svi hronični bolesnici. Kao i kod ostalih respiratornih infekcija, i za grip važi da je poželjno izbjegavanje masovnih skupova, češće provjetravanje prostorija, vlažni postupak čišćenja prostorija sa preparatima na bazi hlora, adekvatno oblačenje i klimatizacija. Ukoliko već dođe do simptoma bolesti, onda je svakako jako poželjno da osoba boravi u kućnim uslovima, da pokušava da se liječi uz upotrebu analgetika i antipiretika, odnosno ukoliko takvo stanje traje 2 do 3 dana, da nema nekog poboljšanja, onda svakako da se javi svom porodičnom doktoru. Isto tako jako je bitno voditi tu ličnu respiratornu higijenu u smislu korišćenja maramice za jednokratnu upotrebu i njihovo adekvatno odlaganje. Broj pacijenata zainteresovanih za vakcinaciju bio je isti kao prethodnih godina, ali ih je bilo i u drugoj polovini januara, što je nesvakidašnji i drugačiji odnosu na prethodnu sezonu. Ljekari kažu da, iako se vakcinacija preporučuje početkom oktobra, može da se obavlja sve do početka marta.